Koncert pod nazivom Uskršnji poklon dece Rusije deci Srbije održan je 30. aprila u velikoj sali Centra za kulturu Požarevac u saradnji sa Ruskim domom, a finansiran je od strane Ministarstva kulture Ruske federacije. Zajedno sa decom u delegacije došao i obratio se publici bivši ambasador Rusije u tadašnjoj SFRJ, zamenik predsjednika Ruske asocijacije, diplomata Valerij Jegoskin. Kao znak prijateljstva i zahvalnosti poklonio je direktorki Centra za kulturu Galini Perić ikonu i čestitao je svim prisutnima uskršnje praznike. U bogatom programu učestvovala su dva kolektiva, Dečiji teatar muzike i plesa sa solistima Krcko Oraščić iz grada Oremburga i Čarobnjaci dvora iz grada Voronjeza, nosioci mnogobrojnih međunarodnih priznanja i nagrada. Publika je bila oduševljena nastupom i svaku njihovu tačku je nagradila velikim aplauzom, a naročito kada su na kraju koncerta svi zajedno otpevali srpsku pesmu Tamo daleko. Koncert je realizovan uz podršku prevoznika Arriva iz Požarevca i poljoprivredne škole, čiji su učenici po završetku koncerta podelili deci iz Rusije uskršnja jaja.